Najugroženijim porodicama iz sela Oritskog basena uručena je dragocena pomoć, prva u novcu, kojom mogu da obnove pokućstvo ili biznis koji je stradao u majskim poplavama. Ova pomoć rezultat je saradnje Gradske uprave Šapca i američke nevladine organizacije Mercy Corps i njihovih lokalnih predstavnika u Srbiji, organizacija Hleb života i Agroinvest. Danas smo svjedoci jedne od velikog broja akcija koje je grad Šabac sa humanitarnim i donatorskim organizacijama sprovodi da bi koliko toliko ublažio posljedice majskih poplava koje su oštetile poljoprivredna gazdinstva. Mi smo danas svjedoci podele vouchera, da kažemo, ili kartice u novčanom iznosu od $330, to je za 40 porodica koje se odnose na obnovu pokućstva i znači građevinskih objekata i 32 kartice u iznosu od $1,500 i $750 za obnovu biznisa, da kažemo, za pokretanje nekog od poslova koji im je oštećen. Napomenuo je to da grad Šabac ima sveobuhvatnu evidenciju svih građana koji su pretrpjeli štete u majskim poplavama, da se brinemo da u saradnji sa organizacijama humanitarnim koje nas ovih dana učestalo posjećuju i s kojima radimo na terenu, ne bude nijedno gazdinstvo zaobiđeno koje je imalo štete u ovim poplavama. Olakšati tešku situaciju najugroženijima je vodilja u ovom projektu, kojim je obezbeđeno $43,000. Sredstva su uručena domaćinstvima iz Oritskog basena, kojima je voda odnela gotovo sve. Ono što smo gledali kao kriterijum jeste da, znači osnovno da su ljudi od poplave oštećeni i zavisno od toga, pored oštećenja, gledali smo socijalnu situaciju, da li su, u kakvoj su socijalne situacije, tako da u ovom prvom krugu mi smo one najugroženije hteli da pokrijemo, očekujemo da će biti još neki krug. U mesnoj zajednici Miokus kažu da je svaka pomoć dobrodošla. Do sad su dobijali stočnu hranu, dobijali su hranu za ljude, ovo je prva pomoć novčana koja je do sad data, mislim da im ovo znači. Grad Šabac je u komunikaciji sa još nekoliko donatora, od kojih se očekuje konkretna pomoć oštećenima u poplavama. Niko neće biti zaboravljen i ulaže se maksimalan trud da se svakoj kući obezbedi neophodna pomoć u saniranju štete.